Na sednici je prihvaćen nacrt odluke o zaštitniku građana Vranja u skladu sa Zakonom o lokalnoj samoupravi i statutom grada. Time je zaokružen pravni status zaštitnika. Usvojeni su programi rada sa finansijskim planovima za 2012. Centra za socijalni rad i Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite. Usvojen je finansijski plan javne ustanove Centra za socijalni rad u Vranju sa zaključkom da se u 2012. godinu isplate zaostale jednokratne i trenutne pomoći iz prethodnih godina. Usvojen je finansijski plan Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite u Vranju za 2012. godinu sa finansijskim planom, sa zaključkom da Centar za socijalni rad ubrza postupke rešavanja smeštaja korisnika u ovu ustanovu i da državni organi izmire finansijske obaveze u prethodnom periodu. Pre svega se misli na Ministarstvo unutrašnjih poslova, jer imamo veliki broj azilanata koji su smešteni u ovu našu ustanovu, a nisu finansijski predviđeni s naše strane. Zeleno svetlo dobili su i programi i planovi pozorišta Bora Stanković, biblioteke Bora Stanković, Narodnog muzeja, Narodnog univerziteta, turističke organizacije grada, istorijskog arhiva, sportske hale i škole animiranog filma. Usvojen je i predlog pravilnika o tarifnom sistemu u javnom linijskom prevozu putnika na teritoriji grada. U pravilniku član 26 i član 28, gde je gradsko veće dalo veliki broj povlastica, to su studenti sa visokoškolskih ustanova, ratni vojni invalidi, mirnodopski vojni invalidi, invalidi rada usled posledica bolesti, 100% invalidnosti, trajno nesposobna lica, lica sa lakom duševnom zaostalošću, dijalizirana, transplantirana lica, žene 60 do 65 godina, nezaposlene lica koje su na nacionalnoj službi, izbjeglice, interno raseljena lica, sva starija lica od 65 godina i još veliki broj kategorija koje se oslobađaju od plaćanja karte u javnom linijskom prevozu. Prihvaćen nacrt plana detaljne regulacije poteza ulice Bulevara Avnoja, Parijske komune i Moše Pijade i nacrt plana detaljne regulacije cevovoda sirove vode od Brane Prvoneg do postrojenja za preradu vode u Vranjskoj banji. Usvojeni su i predlozi odluka o donošenju smernica za reviziju kapitalno investicijnog plana grada i o pokretanju procesa revizije tog plana. Na sednici je Zeleno svetlo dobio nacrt akcijnog plana za sprovođenje strategije razvoja sporta grada Vranja za period do 2015. Gradsko veće donelo rešenje o imenovanju Maje Jović za načelnicu gradske uprave. Vranja je jedna od retkih lokalnih samouprava koja je u proteklom periodu funkcionisala bez problema. Ovo je ocena sa 100. jubilarne sednice gradskog veća koje, kako se čulo, imalo uspešan mandat.